الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ورفعنا بما علمتنا وزدنا من رب العالمين. Nastavit ću tamo gdje sam stao. Dakle, stao sam kod hadisa, svakog ponedjeljka i četvrtka se izdižu ljudska djela i Allah ih prima. Izuzev od mnogobožca nevjernika i onih koji su u zavadi. I dakle, hadis je vjerodostojan. I ovaj hadis trebao bi podstaknuti sve nas da analiziramo naše međusobne odnose. Pogotovo dakle, naše bratske i naše rodbinske veze. Pa s tim u vezi progovorit ću nekoliko riječi o tom našem islamskom bratstvu, kako bi trebalo da izgleda, kako bi trebalo da bude, jer je to dakle jedna posebna Allahova blagodat koju da bismo uživali što duže na njoj trebamo biti njemu uzvišenom zahvalni. Kako je rekao وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. I sjetite se kada je vaš gospodar objavio, ako mi budete zahvalni, ja ću vam još više dati. Ja ću vam još više dati blagodati ili ja ću vam dati da još više uživate u toj blagodati. A zasigurno zahvalnost Allahu na bilo kojoj blagodati jeste njeno ljubomorno čuvanje. Pa dakle, uzvišen je Allah nas je učinio braćom. Učinio nas je braćom samim primanjem Islama, obožavanjem uzvišenog Allaha, padanjem na seždu jedino njemu, mi smo braća. I imamo prava i obaveze jedni kod drugih. Ne trebali bismo imati, ne hoćemo li imati, već dakle imamo zasigurno. Ako smo vjernici, onda Allah kaže innamal mu'minuna ihva. Uistinu, samo su vjernici braća. Nije rekao trebali bi biti braća. Neka se dogovore da budu braća. Već kaže doista su vjernici braća. Gotovo je. Nema. Hoćemo li ili nećemo, već moramo. Odnosno, on nam je propisao prava i obaveze. Imaš pravo kod mene, imam pravo kod tebe, imam obavezu prema tebi, imaš obavezu prema meni. Dakle, moramo znati jedni za druge i moramo čuvati i graditi naše međuljudske, međubratske odnose. Moramo se međusobno potpomagati. Moramo nastojati živjeti u zajednici, u džematu, živjeti i raditi složno, džematski. Uzvišeni Allah nam mnogo mjesta u Kur'anu Kerimu o tome govori, pa nam naređuje, pa nam uvjetuje spas od sigurne propasti time, našim zajedništvom, našim međusobnim potpomaganjem. Ako ne budemo se međusobno potpomagali, niko od nas se sutra na drugome svijetu neće spasiti. Pa nam spominje da najbolji, daleko bolji od nas, naprotiv najbolji poslanici su se međusobno potpomagali, znali jedni za druge, savjetovali, zajedno radili. Ako su to oni, onda bismo mi trebali biti preči toga. Pa kaže وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. I međusobno se potpomažite u dobročinstvu i bogobojaznosti. Braća koja znaju arapski jezik znaju dakle da je ovdje imperativ. وَتَعَوَنُوا, to je imperativ. تَعَوَنُوا, naredba. Allah ti naredio namaz, klanjaš. Dolazi evo mjesec Ramazan, Allah ti naredio post, postiš. Dobro. Allah je naredio i ovo. Zašto se međusobno ne potpomažemo? أَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْدِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْدِ. Zar ćete u jedan dio knjige vjerovati, a u drugi ne? To je osobina koga? Pa dakle, vjernik, čuo si malo prije iz sure Al-Ahzab, nijedan vjernik, nijedna vjernica, kada Allah i poslanik nešto odrede, nemaju pravo da po svome nahođenju postupe. Evo, Allah nam je naredio da se međusobno potpomažemo, da znamo jedni za druge, da smo jedan uz drugog, da smo rame uz rame i da se međusobno potpomažemo. Kada bismo se vratili na tefsire ovog dijela drugoga,
ajeta sure Al-Maida naišli bismo na razne komentare. Pa se pod birrom u jednom od komentara misli na dunjalučka djela, a pod takvalukom misli se na ahiretska djela. Pa bi značenje ajeta bilo i međusobno se potpomažite i u dunjaluku i u ahiretu. Drugo tumačenje birra jeste činjenje dobrih djela, a takvaluk ostavljanje grijeha. Pa bi bilo i međusobno se potpomažite na činjenju dobrih djela i suzbijanju zla, loših djela. Treće tumačenje jeste, kažu da se pod birrom misli na djela kojima se postiže zadovoljstvo ljudi, a pod takvalukom na djela kojima se postiže zadovoljstvo uzvišenog Allaha. Pa bi značenje bilo i potpomažite se u djelima zbog kojih ćete zadobiti međusobno zadovoljstvo i zbog kojih ćete zadobiti zadovoljstvo Allaha. I čitaj komentare, naiđeš na razne komentare. Dakle, Allah nam naređuje da znamo jedan za drugog, da stojimo jedan pored drugog, da se međusobno potpomažemo i u dunjaluku i u ahiretu, i u činjenju dobrih dijela i u ostavljanju grijeha. Kao što je rekao Allahov poslanik alihi salatu sallam u vjerodostojnom hadisu kod imama Buharije, zabilježenom: unsur ehake zalimin al mazluma, potpomozi ili pomozi svoga brata, bio on zulumčar ili mazlum, ili se njemu činio zulum. Da li on činio zulum drugome ili se njemu činio zulum, pomozi ga. Pa ashabi pitaju: dobro, znamo, ako se njemu čini zulum, ako je on mazlum, ako se njemu čini nasilje, nepravda, znamo, pomoćemo ga, staćemo mu u odbranu njegovu, ali kako da ga pomognemo, a on zalim, on čini drugom nasilje, kaže tako što ćete ga uzeti za ruku i spriječiti ga da on čini zlo. Pa dakle, potpomažemo se u činjenju dobrih i potpomažemo se u ostavljanju, sprečavanju loših dijela. Kako rekao, Allah uvjetuje naš spas od sigurne propasti međusobnim potpomaganjem. Ne možeš sigurno spasiti se sutra džehennema ako ne znaš za svoga brata. Ne možeš. Kaže vel asr, innal insane lefi husr, illa alladina amenu, wa amilu salihat, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Kako bi na akšamu na prvom rekatu. Allah se zaklinje. Jel Allah na istinitije govori? Ima neko da istinitije govori da Allah nema? وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا. Ko to istinitije govori od Allaha? Ko to istinitije? Niko. Ali se Allah opet zaklinje. Poznato je da kada ti ne vjeruju da se zaklinješ, mi vjerujemo Allahu da govori istinu, ali se Allah opet zaklinje. Zato što ljudi nisu svjesni onoga što dolazi poslije. Pa se Allah zbog toga zaklinje. Zašto se zaklinje? Kaže innal insane lefi husrin. Koji znaju arapski jezik znaju inne, potvrda, le, inne, pa onda el insan, el za istigrak, sveobuhvatno, svaki insan, svaki čovjek, le, fi, rečeno je u propasti. Kada je propast sa strane, postoji mogućnost da se spasiš s ove ili s ove strane. Ali kada si u propasti, došlo je lefi husrin u propasti, lefi husrin u propasti obavija sa svake strane. Ljudi će nas sudnjem danu sutra sigurno stradati, propast će ih obavijati sa svake strane. Imenska rečenica, potvrdna rečenica, potvrda salamom, potvrda sa inne, na kraju imenica husr, na kraju imenica neodređena husrin. Na 6-7 načina Allah potvrđuje, ljudi će stradati sutra sigurno. Zatim izuzima iz ovog sigurnog stradanja za koje se on zakleo posebnom zakletvom. Spasit će se oni koji budu vjerovali i koji budu činili dobra djela i koji budu međusobno savjetovali jedni druge istini i međusobno savjetovali jedni druge strpljenju. Koji budu vjerovali, koji budu činili dobra djela, međusobno savjetovali jedni druge istini, preporučivali istinu i preporučivali strpljenje. Pa kaže šejh Sadi rahimahullahu ta'ala, sa dvije prve osobine čovjek upotpunjuje sebe, a sa druge upotpunjuje drugog. Odnosno dvije osobine radi na sebi, a sa druge dvije osobine radi. Pa uzvišeni Allah od 4 razloga sigurnog spasa, od sigurne propasti, 2 je učinio u međusobnom potpomaganju, na istini, na strpljenju.
Dakle, samo da vjeruješ i da činiš dobra djela i da ne znaš ni za koga drugog, nećeš da znaš, ne treba mi niko, ne interesuje me niko. Ono što sam naučio, ja za sebe. Sutra stradaš. Sigurno stradaš. Poslanik alejhi salatu mogao je doći kao poslanik od Kabe. Šta ga briga? On poslanik i gotovo. Uživa. Ovakvi ajeti. Zato Imam Šafija rahimahullahu ta'ala kaže da Allah nije objavio ni jednu drugu suru mimo sure El-Asr koja pojašnjava u čemu provesti život i kako se spasiti sutra sigurne propasti, bila bi dovoljna. Bila bi dovoljna. Pa treba svakog od nas da zabrine ova sura. Zatim, kako rekao, poslanici se potpomagali. Poslanici znali jedan za drugog. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ. I spomeni kada je Ibrahim podizao temelje Kabe sa Ismailom. وَجْعَلْ لِي وَزِيرًا مِنْ أَهْلِ هَارُونَ أَخِي. Kada je Musa alejhi selam dobio objavu, kaže i potpomozi me sa mojim bratom, učini ga mojim pomoćnikom. Allahov poslanik alejhi selam, kako bilježi Imam Buharija, u Mekki svaki dan dolazio Ebu Bekru ujutro i navečer. Svaki dan ujutro i navečer dolazio Ebu Bekru da se savjetuje s njim po pitanju islama i muslimana u Mekki. Svaki dan ujutro i navečer. 3905 hadis, poduži hadis na 4 stranice. Prva rečenica kaže Ajša radijallahu anha: nisam zapamtila svoje roditelje osim kao vjernike, a zatim druga rečenica: nije prošao ni jedan dan u Mekki, a da nam nije došao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ujutro i navečer. Je li imao potrebu da se savjetuje? Rekli bismo nije. Allah, objava, Džibril, ostali meleki, svi uz njega. Imao potrebe da se savjetuje, ali dolazio, savjetovao se sa Ebu Bekrom. Ja i ti, koliko mi sjedimo, koliko se mi savjetujemo, možda da smo svjesni stanja u kojem živimo i kakvo nam je vjersko stanje, možda bismo sjedili češće, razgovarali, dogovarali, radili, ali bojim se da nismo svjesni. Slični kuranski ajeti u suri Al-Kahf i suri Safat. Kale se teđiduni inša Allahu sabira, wala asi leke emra. Ovo je rekao ko? Rekao Musa alejhi selam kada se sreo sa Hidrom. Kazivanje. Bilježi Imam Buhari da je Musa alejhi selam održao govor i ustaje čovjek između prisutnih, kaže: Musa, imam li ko da je učenik, kad tako lijepo zboriš? Kaže: nema, ja sam naučen. Pa ga Allah kori. Kaže: ima, učenik od tebe. Čovjek koji ima znanja, kojeg ti nemaš. Kaže: gdje? Da idem da ga tražim. I kažu učenjaci, ovo je prvo historijsko putovanje u potrazi za znanjem. Ide Musa da traži Hidra da se poduči znanju kojeg on nema, a Hidr ima. Pa poznato je kroz sura Al-Kahf, kada se sreo s njim i kada mu je rekao: Hidr, ne možeš ti izdržati sa mnom, kaže se teđiduni inša Allahu sabira. Naći ćeš me strpljivog. Zapamtite gdje sam stao. Suri Safat slične riječi je rekao se teđiduni inša Allah. Ibrahim alejhi salam kada je usnu da treba da prinese svoga sina Ismaila kao žrtvu. Pa ga izveo izvan Mekke. Ispričao mu svoj san i htio da čuje njegovo mišljenje. Pa kaže babuka: radi kako ti je naređeno. Zatim je rekao se teđiduni inša Allahu. Ne, hoće na arapskom. Hoće na arapskom. Kod mene ima braće od mene iz džemata. Kad neko se prospe, mi imamo kasu, 5 maraka treba da ulazi. A kod vas ćemo ovdje povećati u eurima i tako. Zašto navodim ovo? Ima razlog zašto navodim. Rekao je Ismail: Kale se teđiduni inša Allahu mine sabirin. Ko je stavljen na veću kušnju i ko je ustrajao? A ko nije ustrajao? Poznato je kazivanje sure Kahf. Jel Musa ustrajao sa Hidrom?
A je on bio stavljen na veću kušnju ili Ismail? Dobro, zašto je onda Ismail ustrajao? Ha? Pa rekao je Musa da je strpljiv. Rekao je Musa, inša Allah. Nisi pratio? Rekao sam prati gdje sam stao. Musa je rekao se teđiduni inša Allahu sabiran. A rekao je Ismail se teđiduni inša Allah minas sabirin. Musa je rekao ja sam strpljiv. Naći ćeš me ako Allah da strpljivog, ja sam strpljiv. A Ismail je rekao ja dolazim od strpljivih. Ja dolazim iz strpljivih. Ja sam sa skupinom koja je strpljiva. Ne možeš biti sam strpljiv. Sam ne možeš da budeš strpljiv. Možeš da budeš strpljiv, da gradiš strpljivo, strpljenje, sabor samo sa strpljivim ljudima. Možeš sam. Ako misliš da možeš da živiš sam, evo, pokazuje ti Allah da najbolji ljudi nisu mogli sami da opstanu. A čuo si jedan od uvjeta tvoga spasa od tvoje sigurne propasti je da budeš strpljiv. Da budeš strpljiv. Čitaj hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem, brojni su koji nam naređuju da znamo jedni za druge, da se međusobno potpomažemo, da stajimo rame uz rame jedan uz drugoga. Pa kaže innal mu'mina lil mu'mini kelbunjan yashuddu ba'duhu ba'da. Doista je vjernik vjerniku poput građevine jedan drugog podupiru. Ovi ajeti i ovi hadisi, kažem, kao na prvom predavanju su vaga, mizan, vagamo se. Jesmo li vjernici, nismo, koliki smo. Kaže, vjernik je vjerniku doista poput cigle, poput građevine, jedan drugog podupiru. Jedan drugog podupiru. Podupirimo li jedan drugoga? Poturamo svoje rame, svoja leđa bratu, da napreduje dalje, ili nas najviše ražalosti uspjeh našeg brata. Mi jedni drugima potkvačamo noge, tako? Jasno, kaže poslanik, vjernik je vjernik. Ako hoćeš da pokažeš i dokažeš jesi li vjernik, radujete sve što raduje tvoga brata. Žalostite sve što žalosti tvoga brata. Tu si, ako hoćemo, šta kaže, poput građevine, poput cigle, ako hoćemo da imamo veliku građevinu, evo reče drugi sprat, treći sprat, za drugi sprat treba nam još džematlija. Sve što hoćemo da imamo veću snagu, da budemo ponosni, da budemo uzdignute glave, mora da stojimo jedan uz drugoga. Mora da se potpomažemo. Hadis Buharije i Muslim bilježi. U drugom hadisu kod Buharije i kod Muslima također. El muslimu ehul muslim. Svaki musliman je brat svakom muslimanu. Svaki musliman je brat svakom muslimanu. Slično kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kao što kaže njegovi naš gospodar, samo su vjernici braća. I ovdje kaže, svaki musliman je brat svakom muslimanu. Nije rekao, trebao bi biti brat svakom muslimanu, već kaže brat. Zatim dalje kaže u hadisu šta? La yazlimuhu, ne čini mu zulum, wala yahqiruhu, ne omalovažava ga, a gdje ima više zuluma i nasilja ako nema među nama, bradama, gdje ima više gibeta, ogovaranja, ismijavanja, omalovažavanja ako nema među nama. Jesmo muslimani? Koliki smo muslimani? Ja znam često reći, brade nam bijele sjede, a srca nam crne. Brada nam postala bijela, a srce crno prema bratu. Kaže, la yazlimuhu, ne činimo. Nemoguće je da musliman muslimanu čini nepravdu, nasilje. Nemoguće je da omalovažava. Kako je došlo u hadisu, dovoljno ti je grijeha da omalovažiš svoga brata. Zatim došlo u hadisu kod imama Muslima. Meselul mu'minine fi tevaddihim وَتَرَاحُمِهِمْ وَتَعَطُفِهِمْ مَثَلُ الْجَسَدِ. Primjer vjernika u njihovoj međusobnoj ljubavi, samilosti, suosjećanjima je poput tijela, poput jednog tijela. Primjer vjernika je poput tijela. Vjernici trebaju da budu poput tijela. Tako je došlo u citatu kod imama Muslima. U citatu kod imama Buharije kaže
vjerovjesnik alejhi salatu sam terel mu'minin, vidiš vjernike u njihovoj međusobnoj ljubavi, odnosno ne možeš ih drugačije vidjeti osim takve. Vjernike ne možeš da vidiš osim poput jednog tijela. Pa jesmo li? Sve jedan hadis protiv nas, čovječe. Sve jedan hadis protiv nas. Ne potpomažemo se, već udaljavamo se, slabimo jedni druge, ogovaramo jedni druge, činimo zulum jedan drugome. Sve nešto protiv nas. Ja rab šta ovaj hođa priča. I brojni drugi hadisi. Ali s ovim ajetima i s ovim hadisima poslanik alejhi salatu sam je došao da dostavi, da pojasni, da obznani i svoju misiju je završio. Nije bio hafiz ni nad čijim srcima, to je uzvišeni Allah dželle vala. I na svima nama je da dostavimo, da kažemo ko će da radi, radi kako si čuo za svoju korist, ko neće, radi na svoju štetu. Pa dakle, povedimo računa o našim međuljudskim odnosima, o našim međubratskim odnosima. Ovi, a čuo si, dakle, ovo nešto malo, 3-4 ajeta, 3-4 hadisa, to je samo kap u moru šerijatskih tekstova koji nas pozivaju, kako kažu, nakon tevhida i širka, Kur'an najviše govori o ljubavi. O ljubavi. Vjerničkoj ljubavi. Nakon tevhida i širka o tome, Kur'an najviše govori. Pa povedimo, dakle, računa. Ovi šerijatski tekstovi su objavljeni da se po njima radi, ne samo da se čitaju, da se slušaju, već da se po njima život uskladi. Ako ne budemo prihvatili se šerijatskih tekstova koji nas postiču na jedinstvo, na zbližavanje, na međusobno potpomaganje, onda bar budimo svjesni stanja, situacije u kojoj se nalazi muslimani. A o tome nam ponajbolje govori hadis Saubana kod imama Muslima, poduži hadis, u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: molio sam svoga gospodara da ne uništi moj ummet sveopćom kaznom. I molio sam svoga gospodara da ne dozvoli da neprijatelj ovlada mojim ummetom. Pa mi je rekao: o Muhammede, ja kada nešto odredim, moja odredba se sprovodi, ne odbija. Odredio sam da tvoj ummet neću kazniti sveopćom kaznom. I odredio sam da tvojim ummetom neće ovladati neprijatelj, makar se skupio sa svih strana protiv njih, sve dok ne budu se oni međusobno sukobili. Sve dok ne budu se oni međusobno sukobili, dok ne budu međusobno jedni druge zarobljavali. Nemojmo da budemo mi razlog sveopće kazne. Nemojmo da budemo mi razlog da dođe neprijatelj da ovlada nama, zato što mi se međusobno ne možemo jedan s drugim. Pa molim Allaha dželle vala da povedemo računa o našim međubratskim odnosima, da uistinu budemo kao prava istinska braća koji će se odazivati ovim šerijatskim tekstovima, svoja srca napuniti njima, a zatim i svoja djela uljepšati radom po tim šerijatskim tekstovima, da oživimo staro, danas strano, ono pravo islamsko bratstvo, ono koje je bilo u kući Erkama ibn Erkama, ono koje je bilo u Medini i, dakle, među pravim istinskim vjernicima. Gledajmo da vodimo računa o svome vremenu, svome životu, u što ga provodimo. Jačajmo svoju vjeru. Radimo za svoje dobro, ni za čije drugo. Učimo svoju vjeru, koliko doista možemo. Danas nam je olakšano. Allah nam je olakšao. Ja ne znam, dakle, prije nas da su ljudi živjeli u većoj blagodati što se tiče šerijatskog znanja. Sada ti je dostupno, sa kraja dunjaluka možeš da pratiš, da učiš, da čitaš, da slušaš, pa vodi računa. Učimo najbitnije stvari. Malo prije pričao sam s braćom, malo ih ružio i slično. Postavljamo pitanja koja su nebitna za nas, nebitna za našu vjeru. Osnove ne poznajemo. Čuli ste, hadis Džibrila, to je išaret nama, kako kažu hadijski učenjaci, 40 dana prije smrti poslanika, alejhi selatu došao je melek Džibril i pita šta je islam. Poduči ljude šta je islam, učvrsti kod njih islam, učvrsti kod njih iman, učvrsti kod njih ihsan,
Govorimo o sudnjem danu jer se valja spremati za to. To je šaret nama da moramo poraditi na temeljima. Mi još uvijek ne znamo kako vjerovati u Allaha. Mi još uvijek ne znamo svoga gospodara. Nismo ga spoznali kako treba. Zato nam jest labavo pridržavanje za vjeru. Sad sam ovakav, sad onakav. Kod ashaba nije bilo silazne, samo uzlazne. I pogledaj i kod ovih koji prihvate islam, nevjernici koji prihvate islam. To je sve za 7 dana nauči Fatihu i 2 sure, odmah klanja, odmah bi on i u mihrab ušao da uči, ne stidi se nikoga, ponosi se svojom vjerom, a mi, vjera nam usput nam vjera. Na prvom mjestu mora da nam bude vjera, na prvom mjestu. I opet rekao, to je za naše dobro, ni za čije drugo, ne dokazujemo se nikome, nego za svoje dobro. Pa vodimo računa o našim životima, našem vremenu, što ga provodimo. Za sebe smo odgovorni, za svoje porodice. Sutra ćemo biti pitani ku enfusekum wa ahlikum nara, čuvajte sebe i svoje porodice džehennemske vatre. Allah vas nagradio svakim dobrom, molim Allaha dželle vala da ove riječi koje sam kazao budu dokaz za nas, a ne protiv nas. Da nas učini njegovim iskrenim robovima, istinskim sledbenicima njegovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam.